Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Kao član sindikata dobijem pravo na osiguranja kao što je kuća osiguranja ako mi se desi neki slučaj krađe, da li mi je dozvoljeno da ako dobijem neku odštetu da koristim taj novac? Kao član sindikata ja dobijem pravo, jer čovjek plaća ovo osiguranje. To sam ja po sve pitanje. Kad si član sindikata, onda da bi bio član mora da platiš to osiguranje. Ne možeš da liče dođeš. Ja sam bio tamo s njima. A šta dobijaš ako si član sindikata? Oni ti štite tvoje prava na poslu, kao na primjer ako si ministava od šefa ili neki način, oni brani. Na primjer, oni uništavaju, oni ti tvoje prava ne daju, tako reći, kao radniku, već šta ja znam. Dobro, to ima to svugdje u svakoj državi, samo nema to da moraš imati kakvo osiguranje, jer ulazak i plaćanje osiguranja, ti komercijalni je haram bez razilaženja među lemom. Ja, ali ti da bi ušao, znači... Ja razumijem. Znači, čovjek će ući tu ako je to nužda. Je li nužda ili nije nužda, ja ne mogu govoriti sad, ne poznajem ovdje, znači, način i rad i sve. Ako je nužda, onda bi čovjeku to u nuždi bilo dozvoljeno. Jer su to osiguranja koja su kamatna, odnosno osiguranja koja je zabranjena, ona su komercijalne prirode i to je sve kockanje. Ako bude 10 ljudi dođe, nikome se ništa ne desi, jednom se nešto desi, onda pokupi on sve to maslo. To je isto ko loto. Svi uplate i jedan dođe i pokupi maslo. Je li tako? E tako i loto. Isto se radi. Ja moj primjer. Čovjek ako bi platio nešto, ako je već to uradio i platio, i kada mu dođe šteta, može od osiguranja uzeti samo onoliko koliko je platio. Ja ću dopitati, pošto to može učiniti. Ja sam bio, da kažem, od šefa umjetavan i onda sam bio prisiljen da uđem u taj sindikat. Da bi oni zaštitili moja prava kao na poslu. Ali da bi ušao u taj sindikat, ja sam morao da platim tu platnicu gdje ulazi osiguranje. I onda se mene desilo krađe u stanu i sad i normalno, ja nisam htio osiguranja, nisam imao nikakvo osiguranje, ali kad sam ušao u taj sindikat, to dolazi s tim, to osiguranje, automatski, jesno. I sad se meni desio taj dobro. Pokrenuti su mi stvari. Ti možeš uzeti od osiguranja samo onoliko koliko su platio. Ali meni su krali stvari iz stana. Dobro. I sad osiguranje će to da proučunava koliko su te pare. Fino. I sad ne znam ja te pare koje dođu, ili jako dođu, moj nijed nije bio da ulazim u osiguranje, znači ja bez da nemam osiguranje u svojim. Ali to je sticajem okolnosti ispalo tako i sad mi su pokrali stvari stana. Bilo je, ti si ušao, platio osiguranje i ti smiješ od osiguranja uzeti samo onoliko koliko su platio. A šta da radim sa... Dozvolim. Znači, ti sad osiguranje, on te procijene na to na 5000 eura. Vrijednost stvari, na primjer. I pošljete 5000, a ti si njima uplatio 300 eura do sada, na primjer. 4700 eura. Kojim pravom ti od te institucije uzmaš 4700 eura? Na osnovu čega? Jel u redu? Znači, da bi ja uzeo od tebe, od tvojih para 1000 eura, ja moram imati razlog zbog čega sam je uzeo. Dužan si mi. Radio sam kod tebe. Bio je dogovor nekakav za trgovinu, pa je to moj procenat u zaradi, u marži. Mora biti razlog zbog čega ja uzimam. Ti si plaćao njima po 100 ili po 5, po 10 eura, po 20 eura mjesečno, nije bitno, i nakon toga, nakon 6 mjeseci sam dođeš i uzmeš od njih 10.000 eura. I šta će da radite s tim parama? Znači, te pare trebaju, te pare, znači, on je najbolje da pare, znači, uzme ono što smije uzeti. E sada, samo pitanje, znači, uzimanje para ili vraćanje, da li da pare vrati, znači, toj instituciji takvoj kakva jeste, jer u osiguranjima, to je, jel to osiguračka kuća koja samo osiguranjima se bavi? Ili da li se, jer recimo da iz banke bilo, kazali bismo podijeli to, jer postojanje takvih institucija nije u skladu sa propisima islama. Podijeli u dobrotvene svrhe. Pitanje osiguranja, ako je kao pitanje banki, da je to čisto kamatna institucija koja radi na takav način, onda bi propis bio isti, da se to podijeli negdje. Jer to čovjek ne bi znači smije uzeti sebi, to ne pripada njemu. A ako bi bilo da je osiguranje, da se razlikuje od banke u nečemu, onda bi čovjek trebao vratiti to osiguranje. Ja, što se tiče osiguranja, ne bi smio kazati,
ali sam od učenjaka slušao, znači da su govorili, od učenika šeha Albanija sam slušao da su govorili, od šeha Mešura i drugih, da pare koje dođu, da čovjek čak ne može sa njima platiti ni zulum koji mu je načinjen. Te pare došle i neko ti načinio zulum i kaže ti moraš platiti 500 eura nečega, a ti nemaš sa tim veze nikakve. Ne bi s tim parama smio, znači, to poklopiti. Tako da uglavnom čovjek prima samo ono što je uplatio. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allahu.